Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. FIFA spremila velike kazne za igrače Urugvaja zbog incidenta nakon utakmice sa Ganom. Karim Benzema se oprostio od francuske reprezentacije. Fabrizio Romano tvrdi Leo Messi donio odluku o nastavku karijere. Isco nakon samo pola godine raskida ugovor sa Sevilljom. Iza nas je još jedna izuzetno uzbudljiva fudbalska sedmica u kojoj smo imali i finale svjetskog prvenstva u Kataru. To je sve završeno, imamo još nekoliko vijesti o svjetskom prvenstvu, a nakon toga prebacujemo se ponovo na klupski fudbal. Krećemo odmah nakon kratke reklame. Francuski fudbalski savez nije zadovoljan načinom na koji se fudbaleri Argentine ophode prema Francuzima, tačnije način na koji smijavaju fudbalere Francuske. Pa je zbog toga predsjednik fudbalskog saveza Francuske Noel Legret podnio žalbu FIFA. Oni prije svega nisu zadovoljni ponašanjem golmana Argentine Emiliana Martineza koji koristi svaku moguću situaciju da provocira i smijava Kiliana Mbappea. Pored toga, francuski navijači nisu zadovoljni svim dešavanjima u finalu, pa se tako u Francuskoj pojavila i peticija za ponavljanje finala, ali je svima jasno kako do toga neće doći. Golman Intera Andre Onana je nakon svjetskog prvenstva donio zaista neočekivanu odluku. Andre Onana je najprije u toku svjetskog prvenstva izbačen iz reprezentacije i to zbog sukoba sa svojim selektorom, a prethodne sedmice golman Intera je donio odluku o okončanju svoje reprezentativne karijere. Onana više neće zigrati za selekciju Kameruna iako mu je tek 26 godina. Mnogo kontroverzi u finalu izazvao je poznati kuhar Nusret Gökçe. Naime, nikome nije bilo jasno šta turski kuhar Nusret radi na terenu. Za ulazak na teren potrebna je posebna dozvola, on je čak dodirivao i pehar. FIFA je zbog svega ovoga na velikom udaru navijača, navodno je pokrenuta interna istraga, koja bi trebala utvrditi ko je zapravo dao dozvolu Nusretu da se pojavi na terenu. Međutim, od ranije je poznato kako je Nusret veliki prijatelj sa predsjednikom FIFA Gianni Infantinom, pa je lako moguće kako mu je upravo on dao dozvolu za ulazak na teren. Nakon svjetskog prvenstva, FIFA sprema i velike kazne za nekoliko fudbalera Urugvaja. A u pitanju su Edison Cavani, Jose Maria Jimenez, Diego Godin i Fernando Muslera. A oni će biti kažnjeni zbog napada na službena lica nakon utakmice sa Ganom. El Pais navodi kako je FIFA pokrenula postupak protiv navedenih fudbalera te da bi oni mogli biti suspendovani na 10 do 15 utakmica. Saslušanje samih igrača bit će 9. januara, nakon toga trebali bi biti poznate i njihove kazne. Slavilo se ove sedmice u Argentini najviše u Buenos Airesu. U Buenos Airesu skupilo se preko 5 miliona ljudi koji su slavili titulu prvaka svijeta. Međutim, u jednom momentu sve je eskaliralo tako da autobus sa fudbalerima Argentine nije mogao nastaviti dalje. Zbog toga je po igrače poslat helikopter koji ih je prebacio u predsjedničku palaču. Pored svega ovoga, na ulicama je bio opšti haos. Za sada je poznato kako su život izgubila dva navijača. A strahuje se da bi ubrzo mogli imati i treću žrtvu, a to bi mogao biti 5-godišnji dječak koji je završio u komi. Došlo je do nekoliko sukoba između navijača i policije, pri čemu je ranjeno 20 osoba. A nakon svjetskog prvenstva, odluku o napuštanju reprezentacije donio je i Karim Benzema. Iako se govorilo kako bi se Karim Benzema mogao priključiti reprezentaciji na finalu u Kataru, do toga ipak nije došlo. A nakon samog finala, Benzema je objavio kako je reprezentacija za njega gotova priča. Međutim, samo nekoliko dana nakon toga, nakon što su se pojavile špekulacije kako bi Zinedine Zidane mogao postati novi trener trikolora, pojavile su se i vijesti kako bi se Benzema u tom slučaju ipak vratio u reprezentaciju. Sa krajem svjetskog prvenstva počinju transfer špekulacije, a sve počinje naravno u Newcastle Unitedu. Engleski mediji navode kako je trener Newcastle Uniteda Eddie Howe stupio u kontakt sa Memphisom Depayom. Naime, Depayu na kraju sezone ističe ugovor sa Barcelonom, pa bi ga tako Newcastle u januaru mogao dobiti za mnogo povoljniju cifru. On nije u planovima Barcelone, pa bi to svakako moglo olakšati ovaj transfer. Kako navode španski mediji, čelnici Barcelone nemaju ništa protiv ovog transfera. Antoine Griezmann bio jedan od najboljih fudbalera Francuske na svjetskom prvenstvu, što je odmah privuklo pažnju velikih europskih klubova. A engleski mediji sada navode kako je Manchester United uputio zvaničnu ponudu Atletico Madridu za Antoana Griezmana u visini od 60 miliona eura. S obzirom da se Atletico nalazi u financijskim problema, čelnici ovog kluba navodno razmatraju ovu ponudu. Engleski mediji navode kako Antoine Griezmann ne bi imao ništa protiv napuštanja Atletico Madrida,
iako su ovi navodi suprotni Griezmannovim nedavnim izjavama kako je presretan u Atletico Madridu. Još jedan fudbaler Atletico Madrida je u sedmici koja je iza nas napustio redove tog kluba, a to je potvrdio i Fabrizio Romano koji je rekao "Here we go." Mateus Cunha novi je fudbaler Wolverhamptona. On će biti na pozajmici do kraja sezone, ali sa obaveznim otkupom ugovora. A taj otkup ugovora iznosit će nevjerovatnih 45 miliona eura. U prethodnim sedmicama pisalo se o novom golmanu Bayerna, najprije se spominjao Livaković, nakon toga i Bunu, međutim čini se da je ipak na meti treće ime. A kako ove sedmice prenose njemački mediji, u pitanju je golman Borussia Mönchengladbach Jan Sommer. Plan Bavaraca je bio vratiti Aleksandra Nubela iz Monaka, međutim on je odbio vratiti se u Bayern jer bi naredne sezone ponovo bio rezerva Manuelu Neueru. Zbog toga se rukovodstvo Bayerna navodno odlučilo za dovođenje Jana Sommera. Još uvijek se ne zna da li će doći do ovog transfera ni koliko bi on mogao iznositi. U Europu se vraća i dobro poznati meksički golman Guillermo Ochoa. Nakon 3 godine Guillermo Ochoa je odlučio napustiti Meksiko i klub Ameriku. Ochoa karijeru nastavlja u Serie A i to u ekipi Salernitane. Fabrizio Romano ove sedmice donosi detalje u nastavku karijere Lea Messija. Poznato je od ranije kako je Messi rekao da će odluku o nastavku karijere donijeti nakon svjetskog prvenstva, a Fabrizio Romano navodi kako je Leo već postigao usmeni dogovor sa Paris Saint-Germainom oko produženja ugovora. Međutim, ubrzo se oglasio i Gerard Romero koji je demantovao ove navode te rekao kako Messi još uvijek nije donio odluku o nastavku karijere. Još jedan klub iz francuske Lige 1 dobio je bogate vlasnike, a u pitanju je Olympique Lyon čiji je novi vlasnik američki biznismen John Textor. Pomenuti Amerikanac sada ima preko 77% udjela u ekipi Lyona, a pored Lyona on je još vlasnik engleskog Crystal Palace-a i brazilskog Botafoga. Njegov prvi cilj jeste Lyon vratiti u Ligu prvaka, a nakon toga pokušati prekinuti dominaciju Paris Saint-Germaina. Isco nakon samo pola godine napušta ekipu Sevilje. Nakon samo jedne polusezone Isco više neće nositi dres Sevilje nakon što je ljeto stigao iz Real Madrida. Tako da će on od januara postati slobodan fudbaler te će pronaći novi klub. Novi trener Sevilje Jorge Sampaoli je izjavio kako Isco jednostavno nije zadovoljio. To bi bilo to što se tiče pregleda sedmice, idemo sada pogledati koje je to igre sedmice. Za igrača prethodne sedmice odabrali ste Sinišu Mihajlovića. Za novog igrača sedmice kao uvijek možete glasati komentarima, idemo sada na centralno pitanje. Ko će osvojiti svjetsko prvenstvo? Argentina 60%, Francuska 40%. Prethodne sedmice glasala su 384 glasača. A centralno pitanje za narednu sedmicu glasi: da li je Leo Messi najbolji fudbaler u historiji fudbala? Zanimljivo centralno pitanje za vas s obzirom da je Messi za vikend dodao svojoj karijeri i pehar svjetskog prvaka. Možete svakako glasati na prvom linku u deskripciji. Hvala vam što ste ove sedmice bili uz pregled sedmice. Mi se gledamo vrlo brzo u novim videima, do tada lijep pozdrav!